Ovo je moj glavni ima. Jedno bio i uvijek ostao. Ti si prvi glavni ima kad sam ja došao tu. Salam aleikum. Evo ja ću ovako se poslan da se vidi da su... Moji kažu kad dolazi Isak, kad da i mi dođe. Kad god Isak dolazi, da mi pitaj gdje Isak, kad će doći, da i mi dođe. Alhamdulillah. Klagenfurt zna bolje, ja mislim... U Klagenfurt zna bolje nego ljudi koji ovdje žive. Pa ja se oženio iz Klagenfurta. Onda si morao naučiti se da sve to, ha? Žena nije dala prolaziti. Evo nas u najljepšoj ljepotici od svih bošnjačkih duhovnih ljepotica u Austriji. Ja sam u putu rekao da se Hafiz, naš Omer, odvažio da zakopa ovdje ovaj projekat. I džematlije sa Hafizom, ipak Hafiz je pokrenuo. Ovaj prelijepi mihrab je, čuo sam, donirao Hadžija Sadik Džafo da ga Allah nagradi. Mašala, Allah mu dao, inšala. Svaki put kad imam ovdje bude klanje, on će imati seva po toga. Ja, alhamdulillah. Naši salam za Hadžu Džafo. Došli smo, je li on bio ovdje, smo i njega prije došli? On još nije vidio ovaj mihrab. Evo Hadžija za tebe, nije dakle. Isak, velite nešto hoće. Evo dolazim. Prelijepa džamija, mašala. Svaka čast džematlijama džamata Klagenfurt.